Pred sudom Bosne i Hercegovine počelo je suđenje za ratni zločin počinjen u Varešu u januaru 1994. godine. Državno tužilaštvo smatra da su optuženi Muhidin Bašić i Mirsad Šijak 25. januara 1994. u zatvoru Armije BiH u zgradi šumarstva u Varešu silovali žensku osobu hrvatske nacionalnosti. Muhidin Bašić je, kako je navedeno u optužnici, u vrijeme počinjenja krivičnog djela bio načelnik odjeljenja službe državne bezbjednosti u Olovu, a Mirsad Šijak vojni policajac 122. lake brigade Armije Bosne i Hercegovine. Čitajući optužnicu, tužilac Mirko Lečić je naveo da je 25. januara 1994. oštećena došla zarobljenom bratu u posjetu, nakon čega su u kancelariju ušla najprije dva nepoznata lica, od kojih je jedan nosio nož, a zatim obojica optuženih. Nakon čega su joj oko glave i preko usta zalijepili samo ljepivu traku, a zatim joj sa trakom vezali ruke iznad glave za nogu od stola koji se nalazio u toj kancelariji. A poslije toga joj nasilno podigli gornji dio odjeće prema glavi, a donji dio odjeće skinuli i bez njenog pristanka nad njom izvršili seksualni odnos silovanja, i to prvi Muhidin Bašić, a nakon njega Mirsad Šijak, a poslije njih dvojica NN pripadnika armije BiH. Tužilac je dodao da je nakon silovanja optuženi Bašić nekoliko puta na različite načine prijetio silovanoj ženi da nikome ne govori šta joj se desilo.